Od početka emisije najavljujem vam da ćemo danas razgovarati o računalu VidiX, hrvatskom proizvodu koji donosi nove mogućnosti za sve one koji u obrazovnom sustavu žele i spremni su sa našim najmlađima podijeliti izazove informatike, računarstva, robotike i koje čega drugoga. Što se krije iza VidiX, reći će mi moji posljednji današnji gosti. Drago mi je da u studiju Newsrooma mogu pozdraviti Anu Sović-Kržić, docenticu sa Zagrebačkog FER-a i predsjednicu Hrvatskog robotičkog saveza. Dobar vam dan. Dobar dan. Ali i gospodina Tomislava Kotnika, osnivača i urednika časopisa Vidi. Dobar dan i vama. Dobar dan. Gospodine Kotnik, VidiX je što, kad bi trebali objasniti nekome tko se još nije s njime susreo? Da, naravno. Prije svega, lijep pozdrav. Dakle, ja sam urednik časopisa Vidi, tehnološkog, koji već izlazi 27 godina i pokriva teme tehnologije. Ono što je zgodno, to je da smo baš prateći te tehnologije shvatili da u Hrvatskoj postoje izuzetno nadarena djeca, što svi znamo, ali i jako motivirani nastavnici koji već godinama zapravo jako zdušno rade sa djecom, motivirajući ih da rade na najnovijoj tehnologiji. Prije nekoliko godina, vjerojatno ste čuli, država je nabavila veliku količinu malih razvojnih računala Microbit, ponešto je i razvojnih računala Arduino, i djeca su širom Hrvatske mogle se upoznati sa osnovama programiranja i tako polako ulaziti u svijet STEM-a. Ono što smo mi željeli zapravo da Hrvatska dobije jedno moćnije mikroračunalo koje će biti rađene po želji nastavnika i učenika, kako bi zapravo na jednom, na jednoj pločici, evo ovakvoj, mogli zapravo staviti senzore i aktuatore koje će učenici i nastavnici koristiti u svojim vježbama. A ono što vi kasnije vidite kao uređaj koji mogu pratiti atmosferilije ili možda čak i podrhtavanje tla ili nekakve radionice koje su njima zanimljive da bi uopće kreirali nekakav inovativni proizvod, a kroz to i naučili nekakve discipline matematike, programiranja, ali i prirode, društva i povijesti i svega ostalog. Gospođo Sović-Kržić, da pojasnimo gledateljima, uz pomoć ovakvog računala, što recimo kao neku praktičnu vježbu mogu nastavnik ili nastavnica i njihovi učenici napraviti? Koliko duboko u robotiku, odnosno robotizaciju, mogu ući? Pa evo, to je upravo tema o kojoj smo se mi povezali sa Vidijem, mi kao FER i Hrvatski robotički savez, s obzirom na naše iskustvo koje imamo u radu sa djecom, sa školama i sa ciljanim skupinama zapravo ovog mikroračunala. Ono što smo razvijali su nekakve radionice za baš prave početnike koji nikad do sada nisu imali nikakav uređaj elektronički u ruci, a žele nešto napraviti sa njime. Tako da, nakon nekakvih 45 minuta već mogu proizvesti semafor koji će svijetliti u različitim bojama, a nakon nekoliko školskih sati mogu napraviti, recimo, primjer ovakve jedne igrice, s obzirom da VidiX ima jedan touch ekran, možete napraviti igricu da uhvati krug. Sad je meni naopačke slika, dobro. Ali kad uhvatiš krug, moraš 20 recimo krugova uhvatiti, mjeri vrijeme tko će to prije učiniti. To je recimo nekako učenik 7. 8. razreda ili srednje škole može napraviti u možda nekakvih mjesec dana radionica. Gospodine Kotnik, također čini mi se posebno interesantno da se može izaći i izvan okvira uobičajenih zadataka. Ispravite me ako griješim, ali sami ste spomenuli, uz pomoć ovakvog proizvoda moguće je, recimo, kao neki projektni zadatak stvarati pametne uređaje, odnosno da djeca u učionicama dožive nešto što bismo mogli nazvati direktnim osjećajem interneta stvari za koje se smatra da će biti veliki izazov u bliskoj budućnosti. Bravo, dobro opažanje. Dakle, mi smo već kreirali jako puno radionica koje se mogu naći na službenim stranicama projekta. I ono što je, recimo, evo, radionica koju smo nedavno zapravo napravili, baš i sutra objavljujemo, to je mali pametni vrt u kojem vi zapravo koristite VidiX kao pamet, kao mozak koji upravlja svim sustavima tog vrta, dakle sa navodnjavanjem, sa temperaturom ili svim ostalim sastavnicama da taj vrt bude uspješan. I naravno tu se mogu onda uključiti i nastavnici biologije, kemije, tako da je to stvarno jedna interdisciplinarna priča.
Naravno, VidiX nije samo zamišljen da bude uređaj za početnike. On je dovoljno moćan zapravo da bude dio nekih kompleksnih projekata i za njega su zainteresirani neki fakulteti koji žele ga uvesti u svoj sustav obrazovanja, svakako tehničke srednje škole pa i gimnazije. I mogu reći da se već do sada prijavilo 50-ak škola širom Hrvatske koje očekuju te učionice da im budu isporučene. Gospođo Sović-Krčić, je li to način na koji će se popularizirati na najbolji način robotika? Neki tineđer može uz pomoć osnovnih uputa u svojoj učionici na nastavi početi pretvarati vlastitu sobu u pametnu sobu kod kuće. Pitanje je uopće koliko će njegovu maštu to motivirati, tko zna u kojem smjeru. Pa upravo na tome i radimo. Mi im pokažemo nekoliko početnih zadataka, nekoliko uvodnih tema koje oni mogu isprobati, baš sa idejom da nakon toga oni pokrenu nekakvu svoju kreativnost. Naprimjer, unutar VidiX-a imamo infracrveni prijemnik i predajnik, što znači da mogu sa Vidijem upravljati klima uređaju ili televizor, ili obratno, mogu sa daljinskim od televizora upravljati i igrati igricu na svojem Vidiju. Tako da mogu jako brzo zapravo proširiti nekakvu ideju od onoga što, s čim su poznati do sada i napraviti nešto novoga. Je li onda, gospodine Kotnik, ključna prednost ove priče, ovog projekta, snaga, odnosno modularnost ovog proizvoda koji onda doista omogućuje da mašta mlade osobe koja se želi igrati robotikom, robotizacijom, nema prepreka? Da, u odnosu na neke prijašnje projekte. Točno to. Znači, mašta čini svašta, pa očekujemo da zapravo baš zbog tog modularnog principa očekujemo jako puno zanimljivih priča gdje će se zapravo VidiX razviti, pa će to biti vjerojatno različiti uređaj koji si mi ni sami ne možemo pojmiti. Ideja je da to bude inspiracija i da možda jednog dana kada neko napravi nekakav startup kaže bilo mi je jako dobro što smo radili sa VidiX uređajem jer smo proizveli ono što je meni kasnije dalo ideju da napravim današnju uspješnu tvrtku. Ono što je zgodno to je da ta modularnost pruža mogućnost da se uključe i nastavnici drugih predmeta, pa ja mogu reći da su se i nastavnici koji su prijavljivali se za donaciju VidiX učionica zapravo nisu nužno bili svi oni koji predaju informatiku u školama, nego su to bili i nastavnici biologije hrvatskog, pa ima i jedan projekt sa fizičkom kulturom. Dakle, postoji očito jako puno ideja i nadamo se jako zanimljivim projektima kroz možda tijeku iduću školsku godinu. Gospođo Sović-Kržić, pisalo je, odnosno piše i sada na ekranu, Hrvatsko računalo. Što ga čini tu hrvatskim? Pa, osim ideje i vaših suradnika. Pa, ekipa koja je radila na razvoju su upravo hrvatske firme, a i oni koji su radili na testiranju i promociji i svemu što se ugradilo u njega su naše domaće firme. Što znači, naše znanje, ljudi koji su tu išli u osnovne srednje škole na fakultete su ugradili svoje znanje da bi proizveli nešto za buduće generacije. Sama proizvodnja, izuzev naravno dobave komponenti, također se odvija u Hrvatskoj? Tako je. Znači, gotovo svaki detalj, sve što je na njoj stavljeno, zapravo napravljeno u hrvatskim tvrtkama. Konkretno mogu i reći Byte Lab, tvrtke recimo Rimac automobili i Gideon Brothers su nam na početku, kad smo napravili prvu testnu verziju, ponudili sate svojih inženjera koji su dobili te uređaje pa su ih testirali, davali nam konkretne smjernice što s njim treba popraviti i tu je mnogo, mnogo desetaka pojedinaca koji su nam stvarno volonterski pomogli da razvijemo projekt. Ono što možda treba naglasiti je da sam razvoj projekta nije koštao porezne obveznike ni kune, dakle sve je to financirala zapravo gospodarska zajednica Hrvatska. Nadam se da će ostati što je moguće dulje tako, da se neće opterećivati budžet koji je onako preopterećen, ali evo, moram naglasiti da je financiranje i izrade edukacijskih materijala se financiralo sredstvima HAMAG BICRA. A sve komponente, nažalost, jako malo od komponenata se čak i proizvodi na europskom tlu. Tako da, da, komponente su uvežene iz Azije, ali sve, dakle, od ideje, od nacrta, od testiranja, sastavljanja i plasmana, na kraju krajeva i edukacije, koja je sad možda najbitnija i rade s nastavnicima, to će biti Hrvatsko. Dakle, usporedba sa nekim konkurentskim proizvodima koji već postoje na tržištu? Pa ne znam na što točno mislite, ali mi zapravo, ovo nije kompetitivna priča, nego je zapravo nadograđujuća. Tako da je super što u Hrvatskoj već postoji
Postoji ono, dakle, određeni broj mikrobitova i Arduina i neki su učenici na to već naviknuti. Ali recimo u odnosu na Arduino koji se prepoznavao kao vrlo ambiciozan i napredan koncept? Odličan koncept, ali ovo je nešto malo hardverski, imamo tako reći, možda moćnije, zato što je na sebi ima i ekran i neke komunikacijske mogućnosti. Priznali ste, ok. Morao sam izvlačiti vas, ali ste priznali. Ne, dobro, to je jako relativno, ali neko će drugi reći da možda je Arduino ima neke druge prednosti, ali sve vam je to komplementarno, to je sve super. Samo kratko na kraju, gospođo Sović-Kržić, kome, kada, u kojim količinama je dostupna VDX? Pa tu možda bolje pitanje za gospodina Kotnika, s obzirom da je moj dio bio razvoj materijala i radionica. Da. Tomislave, slušamo vas onda. Znači, za sada je prijavljeno 50 škola, svaka škola se prijavila za 20, dakle jedna učionica podrazumijeva 20 uređaja. Nadamo se da će zapravo do kraja školske godine ove, dakle u svibnju, biti isporučeni, da će sve škole biti opremljene s tim učionicama. I onda se nadamo da će sljedećih 50 do 70 škola u jesenskim mjesecima dobiti svoje učionice. Evo, svaki dan se prijavljuju nove škole, pa onda ne možemo ni procijeniti koliko će i na kraju biti. Molim vas da nam ga još jednom pokažete kako bi ga gledatelji mogli vidjeti i pitam vas, a za one koje bi ga možda htjeli imati i kod kuće? Za sad u prvoj fazi nije to zamišljeno. Dakle, bit će isključivo preko škola i udruga koje se bave edukacijom. Krajem školske godine možda će biti dostupna na slobodnom tržištu, pa će biti dostupan za slobodnu kupnju. Gospodine Kotnik, gospođo Sović-Kržić, hvala vam puno na gostovanju. Inspirativna priča o mikroračunalu VDX koje vam može otvoriti vidike i pružiti ideje kako za internet stvari, tako i za eksperimentiranje s raznim oblicima robotike. Hvala vam lijepo. Hvala lijepo. Hvala vama.